televizija Srbije je ušla u projekat digitalizacije emitovanja programa, tako da smo mi trenutno u prvoj fazi izrade pilot projekta. Mi smo završili praktičnu studiju koja tretira sva moguća proračunavanja, predikcije, zone pokrivanja, kvalitet servisa. Mi ćemo u najskorije vreme pristupiti i nabavci opreme za taj pilot projekat, izboru strateških partnera i nakon toga izaći na teren i videti koliko su naše teoretske pretpostavke tačne, znači merenja, testiranja. Očekujemo da se taj posao završi do kraja godine. Što se gledalaca tiče, pretpostavljam da će tokom naredne godine biti jasnija vizija uvođenja digitalne televizije nakon analize rezultata merenja i testiranja, a naravno tu očekujemo pomoć i regulatornih tela u oblasti radiodifuzije i telekomunikacije, tako da će biti jasnija vizija razvoja oblasti digitalne televizije u našoj zemlji.